Danas se nalazimo u selu Petina jer su krajem juna započeti radovi na izgradnji rezervoara od 180 kubika. Ovaj projekat se finansira sredstvima iz budžeta grada Kruševca u iznosu od oko 12 miliona i 800 hiljada dinara. Radove izvodi projekt gradnje iz Kruševca. Takođe, u sklopu ovog sistema ugovoreni su radovi na izgradnji još tri objekta, i to crpna stanica Petina, rezervoar Poljaci i hidroforsko postrojenje Poljaci, koji će biti izgrađeni do kraja godine, koji su neophodni kako bi se završio sistem vodosnabdevanja za ovaj kraj. Za sledeću godinu planirano je da se završi magistralni cevovod od Dvorana do Zdravinja, nakon čega će sva ova sela i dobiti vodu sa sistema. Za ovu investiciju planirano je preko 70 miliona dinara iz budžeta grada Kruševca, Kancelarije za javno ulaganja i sredstava Vodovoda Kruševac. U toku prošle godine Vodovod Kruševac je pokrenuo radove na potezu Modrica Dvorane, u okviru kojih su izgrađeni rezervoar od 180 kubika u Dvoranu, crpne stanice u Dvoranu i Modrici, kao i povezivanje linije na novo izgrađeni rezervoar. I ovi radovi su bili dobar preduslov da se u ovoj godini nastave radovi na ovom potezu.